Znali smo i prije pandemije virusa korona da nam je zdravstveni sektor u problemima, ali nam je predsjednik Srbije otvorio oči i pokazao da je gore nego što smo mislili, kaže Šarović i podsjeća da je Aleksandar Vučić izjavio da Republici Srpskoj Srbija mora dati sve, od respiratora, zaštitnih maski i rukavica do stetoskopa i stalaka za infuziju. Niko ne želi da bilo šta kudi ili kaže nešto loše ili da ne pohvali nešto što je dobro u ovoj situaciji. Moramo svi da budemo u tom smislu da jedno i da prevaziđemo ovu krizu, ali ja mislim da je zaista sramota da s jedne strane Srbija nam šalje rukavice i neke druge stvari, da se otvaraju računi, da građani uplaćuju 50%, a vidimo, zaključuju se veliki ugovori koji se tiču javnih nabavki u kliničkom centru, u putevima Republike Srpske, gdje se izdvaja 4 miliona za informacionu tehnologiju sada u ovako kriznoj situaciji. Žalosno je i što vlada Republike Srpske nema plan za pomoć privredi i stanovništvu nakon pandemije, kaže Šarović i dodaje da vlast svaki prijedlog opozicije odbija i omalovažava. Jeste prioritet zdravstveni sektor i treba svi da se u tom smislu usmjerimo i da ih podržimo. Oni su, ako ima nekih heroja u ovoj situaciji, oni su sigurno, ali moramo da obratimo pažnju na ekonomiju. Ova zemlja će da trpi ukoliko i april prođe u ovakvoj situaciji. Moramo da imamo određen plan, ali jasan plan, kako da ovo stanje koje tek dolazi i nagomilani problemi tek dolaze, kako da ga riješimo. Bez ekonomije nema u suštini ni efikasne borbe protiv pandemije. Pametni ljudi treba da i o tome vode računa. U suprotnom, ući ćemo u nešto što sada ne smijem ni pravim imenom da nazove. Šarović smatra da se podhitno treba održati i sjednica oba vijeća parlamentarne skupštine BiH radi izmjena izbornog zakona. Podsjeća da važeći zakon ne poznaje vanrednu situaciju, prolongiranje ili odgađanje izbora, te bi se lokalni izbori po tom zakonu trebali raspisati početkom maja. U ovakvoj situaciji nemoguće je organizovati izbore, tvrdi Šarović i dodaje da je za provođenje izbornog procesa potrebno dosta novca, a u sadašnjoj situaciji budžetska sredstva treba usmjeriti na pomoć građanima i privredi, a ne za organizovanje izbora.